Kako na prošlim, tako i na ovim izborima, Srpska napredna stranka je pred građane opštine Bečej izašla sa konkretnim rezultatima i onim što je urađeno u prethodnom periodu, rekao je predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Bečej, Vuk Radojević. Ja pre svega želim da ovom prilikom se zahvalim građanima koji su nam ukazali poverenje i na prethodnim izborima i na taj način omogućili da zajedničkim naporima uradimo i poboljšamo kvalitet života građana na teritoriji opštine Bečej i upravo je to nešto što nas obavezuje da i u narednom periodu pred građane izađemo sa obećanjima koja ćemo ostvariti. Ako se setimo 2016. godine, mi smo i tada pred građane izašli sa informatorom u kom smo predočili šta smo uradili, isto tako smo naveli koji su naši planovi, šta ćemo da uradimo od 2016. do 2020. godine. I sa velikim zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo veliku većinu predizbornih obećanja, ono što je bilo u našim planovima, i ostvarili. Radojević je dodao da je Srpska napredna stranka 2012. godine zatekla dugove od 220 miliona dinara, kao i da su aktivnosti na polju realizacije projekta za bolji i kvalitetniji život građana bile veoma skromne. Odgovorna vlast, kaže Vuk Radojević, u obavezi je da građanima položi račune šta je uradila tokom svog mandata i koje projekte je realizovala iz opštinskog budžeta. U svim sferama društvenog života imali smo značajne investicije i to je nešto što je rezultat našeg rada. Moram da napomenem da zapravo ideja okupljanja oko projekata je nešto što je pobedilo u ovom prethodnom periodu. Kada to kažem, pre svega mislim na lokalnu samoupravu, na pokrajinsku vladu i republičku vladu, dakle gde smo se oko mnogih projekata zajednički udružili, zajednički finansirali i na taj način omogućili da se investicije od značaja za građane opštine Bečej i realizuju. Tako i ove godine, ja verujem da će gotovo svi građani imati priliku da se upoznaju s našim rezultatima, da vide šta je to što smo radili, ali isto tako ćemo u okviru ove brošure predstaviti naše planove do 2024. godine. Ti planovi, između ostalog, podrazumevaju nastavak rekonstrukcije putne infrastrukture, škola i predškolskih objekata, doma zdravlja, ustanova kulture, zatim izgradnju kanalizacione i vodovodne mreže u svim naseljenim mestima opštine Bečej, kao i obezbeđivanje kvalitetne vode za piće za sve stanovnike. Mi smo se tome posvetili u prethodnom periodu i realizovali smo značajne investicije. Izbušeno je nekoliko novih bunara i u Bečeju, u Bačkom Gradištu, u Bačkom Petrovom selu. Dakle, setimo se, prethodne vlasti dakle su obećale vodosnabdevanje u Bačkom Petrovom selu, pa nisu uradili. Mi smo uradili, zajednički smo finansirali Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu i opština Bečej realizaciju vodosnabdevanja u Bačkom Petrovom selu. Takođe smo izbušili bunar u Bačkom Gradištu. U Bečeju smo značajna sredstva uložili u nove bunare, njihovo opremanje i stavljanje u funkciju. Dakle, to jeste svakako jedan od prioriteta. Evo, ove godine realizujemo postrojenje za dezinfekciju pijaće vode u Mileševu, da pokrijemo i taj deo naše opštine. I uveren sam da je to prioritet i u narednom periodu. Ono na što možemo da budemo ponosni jeste da je opština Bečej među prvih 9 lokalnih samouprava u Republici Srbiji koja je prioritet za kompletno rešavanje pitanja vodosnabdevanja i kanalizacione mreže u narednom periodu. U planu, nacionalnom investicionom planu do 2025. u 9 lokalnih samouprava na teritoriji cele Republike Srbije jeste Bečej. Intervju sa predsjednikom opštinskog odbora Srpske napredne stranke Bečej Vukom Radojevićem emitovaćemo večeras u 20 časova na našem programu. U spomen kući braće Tan u Bečeju otvoreno je novo krilo koje se prostire na 120 kvadratnih metara prizemlja i 60 kvadrata polusprata galerije. Ovu investiciju vrednu 8 miliona dinara finansirala je mađarska vlada. Svečanom otvaranju prisustvovao je veliki broj građana, pripadnika nevladinih organizacija, ali i Saveza vojvođanskih Mađara, čiji predsjednik Ištvan Pastor je zajedno sa Laslom Bonifartom, predsjednikom Društva intelektualaca braće Tan, presekao vrpcu. Ovde dole želimo da napravimo izložbeni prostor i radionice, ovde da pravimo i sve ostale što doprinese našem društvu ovde u Bečeju. Prošle godine u oktobru smo počeli i sada su se završili radovi. Kao što vidite, sada imamo prvu
primopredaju i imamo prvu izložbu ovde u spomen kući. Ovaj novi sadržaj koji je evo danas predat je posebno značajan zbog toga što stvara jednu dodatnu komociju. Ona zgrada koja je do sada bila na raspolaganju, ona je uglavnom posvećena čuvanju uspomene na braću Tan. A ova nova zgrada je zgrada u kojoj se može prikazati moderan sadržaj, u kome se aktuelni sadržaji mogu prikazivati. Iz tog razloga mislim da je ovaj novi prostor upotpunjavanje ukupnih mogućnosti i sigurno je dobro za kuću Tan, dobro je za ovdašnje Mađare, ja mislim da je dobro i za Bečej i u širem smislu dobro za sve nas. Izgradnja spomen kuće Tan započeta je 2011. godine, a od tada pa do danas u ovaj objekat uloženo je oko 45 miliona dinara. Od toga prvu i drugu fazu radova finansirala je autonomna pokrajina Vojvodina u visini od oko 30 miliona dinara, dok je ostatak sredstava uložila država Mađarska. Deo novca obezbedila je i opština Bečej, u čijem vlasništvu se inače nalazi ovaj objekat, koji je Društvo intelektualaca braće Tan ustupljen bez naknade na 15 godina. Od 2012. kad smo počeli to da renoviramo, da gradimo, možda nisu ni građani verovali jer je bilo i 90. i 2000. godina puno obećanja oko spomen kuće braće Tan. I sad smo stigli 2020. u treću fazu, odnosno završnu fazu celog objekta. Znači sad imamo potpuni objekat, potpuno nov objekat sa dosta dešavanja. Prošle godine, cele godine smo imali preko 6.000 posetilaca. Ove godine naravno COVID-19 je malo sprečio da oborimo taj rekord, ali od sledeće godine svakako planiramo da obaramo svake godine te rekorde. Naredni korak i plan Društva intelektualaca braće Tan je uređenje dvorišnog prostora, izgradnja igrališta za decu, kao i izgradnja soba u potkrovlju. Želimo da imamo predavanja ovde u spomen kući Tan i želimo da imamo predavanja za decu iz i ne samo iz Bečeja, nego i iz okoline i da bi su mogli da ostanu ovde, da imamo 2, 3, 4 dana zajedno jedno veliko predavanje, zbog toga je to potrebno, kako mi mislimo ovde u spomen kući Tan. U okviru svečanog otvaranja novog krila predstavljena je izložba umetničkih slika naše sugrađanke Eleonore Tol Stepanov. Zainteresovani građani postavku mogu pogledati u narednih nedelju dana, svakog dana od 9 do 16 časova. Akcija suzbijanja krpelja na teritoriji opštine Bečej biće sprovedena u petak i subotu 19. i 20. juna ukoliko se steknu odgovarajući vremenski uslovi. Tretman je predviđen uređajima sa zemlje u periodu od 11 do 18 časova. Stručne službe koristit će preparat Ciceron 2.0 EV na bazi deltametrina. Upozoravaju se pčelari da je preparat toksičan za pčele, zbog čega je potrebno da se one zatvore u košnice i uklone najmanje 5 km od mesta tretiranja. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži, sutra i prekosutra doći će do prekida u snabdevanju električnom energijom potrošača u Bečeju. Oba dana od 9 do 13 časova bez struje će ostati delovi naselja Picoder i Donji park.